17. izdanje Međunarodnog filmskog i muzičkog festivala Kustendorf održat će se od 23. do 27. januara u Drvengradu na Mokroj Gori. Osnivač festivala, proslavljeni režiser Emir Kusturica, i ovaj put je najavio dolazak najuglednijih imena iz svijeta sedme umjetnosti te brojne studente filmskih škola širom planete. Još od same ideje o stvaranju Kusendorfa, cilj je bio da se sagradi mjesto na kom bi mogla da živi prava filmska umjetnost, kao i borba protiv prostaštva sa TV kanala, istakao je Kusturica na konferenciji kojom najavio 17. izdanje festivala. Izmaknuti od breve, izmaknuti od gužve, suočeni sa filmovima koji se prave iz onog dubokog egzistencijalnog razloga, a ne zbog toga da bi jednostavno u svojoj okolini predstavljali nekog reditelja ili nekog glumca ili glumicu. Kusturica je dodao da će nagrada festivala Drvo života biti dodijeljena italijanskom režiseru Mateu Garoneu. Glavni gost, dakle, će biti, da počnemo od tih dobrih stvari, odnosno tih uzbuđenja koje donose autori, bit će prisustvo Matea Garonea, koji je po mom ubjeđenju jedan od trenutno najboljih reditelja u svijetu. Prošle godine sa filmom Ja kapetan, i to je film za kojeg je on dobio nagradu za režiju u Veneciji. Maja Gojković, ministarka kulture Srbije, istakla da Kusendorf predstavlja susret mladosti i iskustva svjetske kinematografije. Zato što je jedan program posvećen retrospektivi, odnosno najboljim režiserima sveta, kao što je to tradicija svake godine, ali ono što ovaj festival čini posebnim, da su to otkrivanje nekih mladih autora. To je festival koji u pravom smislu te reči slavi umetnost, a ne razmišlja toliko o komercijali. U takmičarskom programu učestvuje 17 filmova, a za Zlatno, Srebrno i Bronzano jaje, kao i za nagradu Vilko Filat za najbolju filmsku fotografiju, takmiče se autori iz 16 zemalja.